ohridski prolog Svetog vladike Nikolaja. Sveti mučenici Prokl i Ilarije. Ovi mučenici behu rodom iz Kalipte u Aziji i Prokl beše stric Ilariju. Postradaše u vreme Trajanova. Kakvoga si roda? Upita sudija Prokla. Prokl odgovori. Rod je moj Hristos i nadežda moja, Bog moj. Kad mu sudija pripreti mukama, Prokl reče. Kad se vi bojite da prestupite zapoved carevu, da ne biste pali u kratkovremene muke, koliko se tek mi hrišćani bojimo prestupiti zapovest Božiju, da ne bismo pali u večne muke. Kada Prokla mučiše, tada Ilarije pristupi sudiji i reče, i ja sam hrišćanin. Posle mnogih mučenja, obojica biše na smrt osuđeni i to Prokla raspeše na krst, a Ilariju ocekoše glavu mačem. I odoše oba u radost gospoda svojega. Prepodobni Mihail Malein, čovek plemenite i bogata roda, prezrevši zemna blaga u mladosti, povuče se na goru Malea, kod Svete gore, gde se podvizavaše, čisteći svoje srce postom i molitvom. Imao je docnije mnogo učenika, od kojih je najznamenitiji Sveti Atanasije Atonski. Skončao mirno oko 940. godine. Sveta mučenica Golinduha, Persijanka, stupila u brak s nekim persijskim volhom i živela u braku 3 godine. Tada imala viđenje angela koji joj pokaza onaj svet, muke grešnika i nevernika i radost pravednika. Ona potom napusti muža i krsti se. Na krštenju dobi ime Marija. Gonjena mužem, ona bi osuđena na doživotnu tamnicu. U tamnici provede 18 godina i ne pokoleba se u veri. Potom beše bačena u neku jamu, no bi spasena Bogom i pred neku strašnu zmiju, no zmija je ne povredi. Kada neki zli mladići behu poslati k njoj, da je oskvrne, Bog je učini nevidljivom za njih ne oči. Udivljeni njenim stradanjem, mnogi Persijanci primiše veru Hristovu. Posetila Jerusalim, gde izobliči Jeres Sevirovu, koja je učila da je božanstvo u Hristu postradalo, zbog čega su čitali Svijati Bože, svijati krijepki, svijati besmertni, raspni zjani, pomiluj nas. Najzad, propovedajući veru pravu, mirno skončala blizu grada Nisivije 587. godine. Sveta Veronika. To je ona krvotočiva žena koju je Gospod iscelio. Sveto evanđelje po Mateju, 9. glava, 20. stih. Iz blagodarnosti prema Gospodu svome, iscelitelju, Veronika poruči te joj se napravi statua Gospoda Isusa pred kojom se ona molila Bogu. Po predanju, ova statua bila je sačuvana do vremena cara Julijana Odstupnika koji je pretvorio u statuu idola Zevsa. Ovo je jedan od najređih slučajeva da su se statue svetiteljske upotrebljavale u istočnoj crkvi. Kao što je poznato, to je docnije postao opšti običaj zapadnih crkava. Sveta Veronika ostala je predana veri Hristovoj do smrti i upokojila se mirno. Sveti mučenici Teodor i Jovan, otac i sin, po poreklu Barjazi, koji behu kršteni pa se doseliše u neznabožni grad Kijev da žive. Jarosni neznabožci srušiše kuću nad njima, te obojica pogiboše za Hrista. Njihove se mošti pokoje u Antonijevim pešterama. Njima se najviše mole bezdetni i oni kojima se deca ne drže.
Golin duha, rodom Persijanka, vide nebo i posta hrišćanka. Tesnim putem poče šestvovati, od svih strana udare primati. Ko što gvožđe okremen udara, od udara sjajan oganj stvara. Tako muka srce ljudsko bije, dok plam bukne što su srcu krije. I obasja ljudske pute tamne, spase dušu od požude sramne. Golin duha, puna Božijeg duha, ne imade ni krova ni kruha, ne imade u svet prijatelja, svet joj beše logor mučitelja. Sve imade, sve za Hrista dade, sva od muke ko zlato postade. Kao zlato, ognjem prekaljeno, tako posta celo biće njeno. Mučitelji redom izumreše, od svog blaga ništa ne poneše, sem nedela i imena zloga, Golin duha izađe pred Boga. Ko maslina divna, mnogorodna, čista duša, angelima srodna. Tkivo pravde je tanje od svile, ali trajno i nevidljivo, i obuhvata oba sveta, dok je tkivo nepravde i nasilja debelo i lako kidljivo. U vreme kijevskog kneza Vladimira življaše u Kijevu samo jedna porodica hrišćanska, Teodor Varjag i sinčić mu Jovan. Kada bi neka skverna idolska svečanost, tada neznabožni Kijevljani, upućeni samim demonom, rešiše da prinesu na žrtvu idolima Jovana, sina Teodorova. Kada neki od njih odoše i u ime svojih bogova potražiše od Teodora sina, reče im Teodor: ako su vaši bogovi živi, neka dođu sami i uzmu moga sina. Jarosni neznabošci jurnuše na kuću Teodorovu, razrušiše je i u ruševinama ostaviše mrtve bogu ugodnog muža Teodora i njegovog sina Jovana. Dotle ide tkivo nasilja, a tkivo pravde se produžuje. Knez Vladimir uskoro se krsti, krsti i svoj narod, i na onom istom mestu gde je bila kuća i grob prvomučenika ruskih, Teodora i Jovana, podiže hram Presvete Bogorodice. Da sozercavam čudesnu kaznu i isceljenje Marije sestre Mojsejeve, četvrta knjiga Mojsejeva, 12. glava, i to kako Marija vikaše na Mojseja, krotkoga mimo sve ljude na zemlji, kako ju kazni Bog iznenadnom gubom i kako je Bog isceli po molitvi Mojsejevoj, kako one koji viču na Božije ljude i danas postiže kazna Božja. Beseda o držanju Božjem prema ponositim i prema smernim. Bog se ponositima suproti, a poniženima daje blagodat. Prva poslanica svetog apostola Petra, 5. glava, 5. stih. Pred kim i pred čim to, braćo, čovek može biti ponosit? Da li pred angelima? Gle, angeli su besmrtni, a čovek je smrtan. Ili pred ljudima? Gle, on je zavisan od mnogih ljudi i smrtan kao i svi ljudi. Ili pred životinjama? No kako bi živeo bez službe životinja? Ili pred suncem i zvezdama? No bez njihove svetlosti teturao bi se nekoliko dana u mraku i nestalo bi ga. Ili pred travom? No trava mu je glavna hrana. Ili pred crnom zemljom? No od zemlje mu je telo sazdano. Ili pred živim? No živih je tako mnogo da je on među njima kao jedan končić u ćilimu. Pred Bogom? No da nije volje Božije, njega ne bi bilo ni među živima ni među mrtvima. Pred kim to i pred čim to, braćo, čovek može biti ponosit?
poniženim i smirenim Bog daje blagodat, to jest daje im sve ono što im treba, sve ono za što se oni Bogu mole u poniženju i smirenosti svojoj. Ko su to poniženi i smireni? To su oni koji osjećaju svoju nemoć i potpunu zavisnost od Stvoritelja svoga. Oni su puni kao more i zavisni kao more. Koja je voda punija od mora, a koja zavisnija od kiše i pritoka? A ponosit je kao zatvoren bunar, zatvoren od neba i od zemlje i samodovoljan dok je pun. No kao zatvoren i odsečen, on mora brzo da se isprazni. Mudro kaže mudri Solomon za Boga. Podsmevačima on se podsmeva, a krotkima daje milost. Priča Solomonove, 3. glava, 34. stih. No Božije podsmevanje nije zlurado kao ljudsko podsmevanje, nego je ono žaljenje i gnev. Niti je Božja milost ograničena kao ljudska milost, nego je ona milost carska, koja iznenađuje svojim sjajem, krasotom i bezgraničnošću. O Gospode Bože, Stvoritelju naš, ukroti srce naše kad se nadme ponositošću i ukroti um naš kad se nadme ponositošću i pomozi nam da se u časovima ponositosti naše ništavne setimo krsta na Golgoti i Sina Tvog jedinorodnog u krvi i mukama za nas. Tebi slava i hvala vavek. Amin.